Šahovski turnir Zenica 2014. održat će se od 21. do 27. decembra. Turnir je velemajstorski šeste kategorije, na turniru će se moći osvojiti bal za Intermajstora. Igrat će se Beograd u sistem od 9 kola sa tempom igre od 90 minuta po igraču za cijelu partiju. Pokrovitelji općina Zenica, tehnički organizatori, šahovski klubovi Preporod i Čelik. Na turniru će nastupiti 10 igrača iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. Prvi nosilac turnira je velemajstor Emir Dizdarević. Na listi učesnika su još velemajstori, prošlogodišnji pobjednik Nikola Đukić i Dragiša Blagojević iz Crne Gore, zatim velemajstori Borko Lajtham i Siniša Dražić iz Srbije. Na turniru će nastupiti zenički intermajstor Goran Trkulja. Od šahista učestvuju još FIDE majstori Enver Muratović i Dejan Martinović, kao i dvojica majstorskih kandidata Aleksandar Urošević i Damir Šutković. Direktor turnira Vedat Šestić, a glavni sudija Fahrudin Čeri, međunarodni sudija FIDE iz Zenice. Nagradni fond je 5200 konvertibilnih maraka i bit će podijeljen na desetoricu šahista. Prvo kolo turnira na programu u nedjelju 21. decembra u Šahovskom domu Zenica sa početkom u 18 sati, dok će se ostatak turnira održavati u penzionerskom domu. Medijski promotor je Radio Televizija Zenica.